investicije u obrazovanje nema nikakve dileme daju konačni rezultat. Jedna od pet tačaka predsjedničkog plana sa kojim izlazim i na ove izbore jesu investicije u obrazovanje, povećanje obrazovnog budžeta i moramo vrlo pažljivo razmisliti kakva će biti ukupna struktura Ministarstva obrazovanja i kako ćemo u budućnosti raditi sa domenom nauke. 7 miliona evra investicija u infrastrukturu i 2 miliona evra investicija u modernu opremu će omogućiti Petnici, koja je već jedan od lidera u domenu van nastavnog obrazovanja, da postane lider u celom regionu. Povećanje kapaciteta u 50% za učenike i dupliranje što se tiče učitelja će omogućiti da novi način prenosa znanja se ukoreni u našoj zemlji.